Gradska organizacija SDP-a BiH Banja Luka najavila je da će održati svečanu akademiju povodom takozvanog Dana državnosti BiH 25. novembra u Banja Luci. Planirano je da akademiji prisustvuju bošnjački poslanici predstavničkog doma BiH i federalnog parlamenta, premijeri, ministri u vladi federacije te potpredsjednici Republike Srpske i poslanici u Narodnoj skupštini. Ovaj datum u federaciji godinama se pokušava povezati sa ZAVNOBiH-om, na čijem je zasjedanju 43. navodno obnovljena takozvana državnost Bosne i Hercegovine. Srpski istoričari i političari uporno ponavljaju da je u pitanju falsifikat koji nema veze sa istorijskim činjenicama i da se iza svega krije pokušaj unitarizacije BiH. Šta o namjeri Banjalučkog odbora SDP-a da takozvani Dan državnosti proslave u najvećem gradu Srpske, misle građani Banja Luke, pokazali su mirnim protestom ispred njihovih stranačkih prostorija. Sve sa tim provokacijama se ide da se urušavaju institucije i da se urušava Dejtonski mirovni sporazum koji je potpisan 21. novembra 1995. godine i sa tim urušavanjem institucija hoće da uruše i da ne postoji Republika Srpska. Ja mislim da to nema smisla i to je samo obična provokacija. Mi slavimo ovdje 9. januar, nije bitno da li u Banja Luci ili u nekom drugom gradu, ali na kraju dana mi slavimo 9. januar i to je to, granica postoji. I živjela Republika Srpska.